Osnaživanje nastavnika za inovativno i učenje orijentisano na učenika naziv je projekt osnovne škole Vuk Karačić iz Pirota, koji će finansirati Evropska unija kroz program Erasmus+. Mi smo konkurisali za odlazak nastavnika na trening i obuku u inostranstvu i projekat će trajati od avgusta meseca ove godine do septembra meseca naredne godine i u tom periodu u oktobru mesecu će tim nastavnika iz naše škole boraviti u Firenci, gde će imati obuku od 7 dana. Obuku će držati nastavnici iz Finske i to je vezano za temu našeg projekta, odnosno uvođenje inovativne nastave i međupredmetne nastave u učionicu koja je usredsređena i fokusirana na učenike. U školi Vuk Karadžić već imaju pozitivne iskustva sa programom Erasmus+. Naši nastavnici su već 3 godine uključeni u neke aktivnosti u okviru programa Erasmus+. Imamo već 3 godine projekte u okviru e-twinninga, koji je deo programa Erasmus+ od 2014. godine i možemo se pohvaliti brojnim nagradama za projekte. Pre svega, za nagrade su dobijali učenici, a evo sad smo rešili da i nastavnicima pružimo priliku da kao tim odu i usavrše se dodatno u nekim aspektima koje smo procenili da su potrebni školi. To je sjajna prilika za dodatno usavršavanje svih u ovoj školi. Ide 3 nastavnika, 1 učitelj, direktor i psiholog škole. Procenili smo da je dobro da idu nastavnici iz različitih, koji predaju različite predmete, da tu bude 1 nastavnik razredne nastave, a takođe i predstavnici uprave, zato što na kraju su oni zaduženi da to sprovedu u organizaciju i nastavu u školi. Finansiranje ovog projekta od strane Evropske unije je veliko priznanje za osnovnu školu Vuk Karadžić. Koliko je projekat dobro napisan, najbolje govori podatak da su strani evaluatori od mogućih 100 ovaj projekat ocenili sa 92 poena.